uvođenje električnih autobusa i električnog tramvaja. Da li je Banja Luka spremna za tu reformu i saobraćajnice u Banja Luci, da li su spremne? Uvijek kada bi se pitali da li ste spremni za bilo šta u životu, uvijek bi shvatili da vam malo nedostaje. Odvažnosti, hrabrosti. Da li sam sad spreman da uđem u Vrbas? Pa sad baš i ne. A malo kad se pripremio, vjerovatno bi i mogao. Mora čovjek uvijek da radi iznad svojih kapaciteta. Radimo na projektu mosta u Docu. Biće to prvi most u centru grada sa 2 mosta, 4 trake i pješački, 3 u jednom mosta i to je takav jedan veliki infrastrukturni projekat. Radimo 2 nova kružna toka kod naselja Petričevac da spojimo naselje Petričevac sa Novom Varoši i Paprikovcem. Radimo sada kružni tok kod Metala, kod Audija završavamo, kod Škorpiona završavamo i krenemo kod San Rema, ona rasa kod parka Ćiriličnog. Sve su to infrastrukturni projekti. Mi razmišljamo kroz jedan državni projekat koji imamo da 15 miliona direktno uložimo u saobraćajnice, svu modernizaciju i svu rehabilitaciju. Paralelno sa tim grad Banja Luka kupuje i priprema nabavku u više etapa, ali ukupno 100 električnih autobusa i 3 električna tramvaja. Spremni smo, dolazili su najveći stručnjaci iz Kine i Mađarske za prve električne tramvaje dužine 32,5 metra i naravno da se ide onom putanjom kuda oni mogu da idu. Ta putanja je Banja Luka Stačevica, Banja Luka centar Stačevica, centar Lazarevo, centar Paprikovac u tim dijelovima gdje tramvaj sa 3 vagona uvezana 32 metra. Ako uzmete u obzir da prosječan autobus ima 12,5, da harmonika autobus ima 18,5, onda znate šta znači 32 metra i kapacitet 400 putnika. Ali su bili stručnjaci koji su analizirali naše saobraćajnice i danas ćete dodatno razumjeti građani Banja Luke 2,5 godine poslije zašto jednosmjerna ulica trebala biti jednosmjerna. Upravo jedan veliki dio tramvajskih linija će ići tu direktno sa Obilićevom i tim dijelom Banja Luke sve kao mjesto gdje se mi nalazimo. Tako da Banja Luka ima kapacitet za to i danas se čini, ne smijem puno govoriti, ali danas kada vama dajem ovu izjavu, Banja Luka je u odnosu na sve gradove u Europi koji su poručili prve takve tramvaje električne, Banja Luka u ovom trenutku prva kojoj to stiže. Nadam se da neko neće klizeći da uleti i napravi prekršaj, ali čini se da smo prvi i ja ću se potruditi da sve to tako ostane. Na zadovoljstvo i iznenađenje svih nas. Hvala. Gospodine Stanuković, šta je sa zahtjevom depota od danas? Pa mi smo to vidjeli, vidite. Znate, oni pričaju priču, mi smo 60%, da, ali 60% ta skupštinska većina koja čini dosta obstrukcije, oni imaju tu svog predstavnika kapitala i mi možemo reći da SNSD sa svojim partnerima tom pričom rukovodi. Što se tiče njihovih zahtjeva, oni se svode na to da nekada ljudi uđu u to da, znate, ta SPS stranka je ona dobila depot, ona je navikla da je to tu i ona tu vidi neku tu priču. Mi smatramo da je nužno tražiti novu lokaciju i da sve tamo što se uradi neće pomoći mještanima, građanima koji tu žive. Prema tome mi idemo ovim putem koji smatramo da je ispravan, naravno sačuvati tu gradsku zemlju, sačuvati naše preduzeće i sve to što je tu, ali gledati najbolju lokaciju da se to izmesti, što je već bio moj komentar, da ovo dobro razumijete. Znači, direktori i ljudi koji su zaposleni nekada u razgovoru sam vidio i dobre namjere, ali sam vidio i sitni stranački interes da oni to gledaju kao, da kažem, svoju priču koju su dobili kroz neki koalicioni sporazum. Depot je mnogo više od koalicionog sporazuma, mnogo više od toga na što su oni navikli i nekada kada smo ljudima nudili puno nekih stvari, pa evo i ovo šetalište koje se pravi, ljudi su navikli da šetališta nema i kada se nešto novo pravi, to za njih je novo i ne mogu da shvate zašto je to dobro. Tako i neko ko se žustro bori da ta lokacija ostane tu, da se to sve gradi tu, možda ne shvata prednosti da se to izmjesti. Nemojte da govorimo 2 mjesta koja imamo jer bi to odmah izazvalo neka oprečna mišljenja, ali ajde da budemo sigurni to najbolja lokacija da to uradimo i ono što hoću reći da Vlada Republike Srpske, grad Banja Luka sa svim partnerskim gradovima čija deponija, moramo to zajednički da radimo. To nije pitanje samo Banja Luke, iako je većinski najvažnije. To je regionalna deponija, regionalno pitanje. Sve što je regionalna problematika
mora biti interesovanje vlade Republike Srpske koja treba da misli o svakoj regiji u Republici Srpskoj.